nama, mislim da se pravo mi smo svi ovdje došli, jer ovo je zaista odbrana javne riječi i prava novinara da kažu i svoje mišljenje i svoje saznanje ili u svojim tekstovima ili u svojim izvještajima ili u javnim nastupima. Ja ovdje danas jesam pozvana zbog gostovanja u emisiji Pressing, izjave date u emisiji Pressing. A ja mislim da smo odlučili ovako ekspresno da reaguju i zbog toga što su saznali da je danas Staljinov rođendan. U to ime i u ime pokušaja smaka novinarstva u Republici Srpskoj, da danas je najavljen smak svijeta, ovo je trebalo da bude smak novinarstva i smak slobode javne riječi. Oni su pokušali da zatraše tu javnu riječ, ali ja vam odgovorno tvrdim da nisu u tome uspjeli. To dokazuje i vaše prisustvo ovdje danas i hvala vam na tome. Još nešto želim da kažem, na moje uporno insistiranje da tužilac kaže za koje djelo i za koje lice u ovom krivičnom predmetu me poziva, tužilac nije želio da to unese u zakon. Znači, po zakonu o krivičnom postupku, za svjedoka se poziva samo onaj koji ima saznanje o nekom krivičnom djelu i koji ima saznanje o počinjenju krivičnog djela. Sva saznanja o krivičnom djelu ima ovo tužilaštvo i ta saznanja glasa se objavio. Saznanja o počinjenostima ovog krivičnog djela, ukoliko misle na ove koji su u zatvoru, ja nemam, niti mogu da ih imam jer te osobe ne poznam. Znači, tužilac je odbio da upiše u zapisnik i da mi odgovore na pitanje na osnovu čega. Pitanje tužilaca odnosilo se na rečenicu koju sam izgovorila u emisiji Pressing Radio Televizije Republike Srpske. Saslušanje je veoma brzo završeno i na moju upornu intervenciju tužilac je pristao da upiše u zapisnik koji sam zbog tog i potpisala da smatram da je ovo ugrožavanje slobode. Hvala vam, kolega. Hvala, Miro. Hvala.